17. februara 2016. godine Nacionalna služba za zapošljavanje objavila 11 javnih poziva i konkursa, pa bih ja sad onako krenuo redom da ih predstavim. Prvi je javni poziv poslodavcima za dodelu subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih na novootvorenim radnim mestima u 2016. godini. Ova subvencija je namenjena nezaposlenim licima, kao što sam rekao, iz kategorije teže zapošljivih na novootvorenim radnim mestima. Odobrava se poslodavcima koji pripadaju iz privatnog sektora, u jednokratnom iznosu se isplaćuje. Što se tiče lica koje mogu biti uključene u ovoj meri, nezaposlena lica iz kategorije teže zapošljivih, a na koje se ova subvencija primenjuje, se odnose pre svega na lica, odnosno mlade do 30 godina starosti, starije od 50 godina, nezaposlena lica koja su prijavljena na evidenciji Nacionalne službe po osnovu viška, pripadnici romske nacionalnosti, osobe sa invaliditetom i radni sposobni korisnici novčane socijalne pomoći. Javni poziv poslodavcima za dodelu subvencije, znači za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih, rok za podnošenje zahteva od strane poslodavaca je 30. novembar 2016. godine. Sljedeći javni poziv je javni poziv nezaposlenim licima romske nacionalnosti za dodelu subvencije za samozapošljavanje u 2016. godini. Subvencija za samozapošljavanje dodeljuje se nezaposlenim licima u jednokratnom iznosu od 180.000 dinara. Namenjena je licima, znači, koja su na evidenciji Nacionalne službe zapošljavanja, zainteresovana su za pokretanje sobstvenog biznisa. Lica koja konkurišu prethodno moraju da imaju završenu obuku za pokretanje sobstvenog biznisa. Kasniji uslov je da 12 meseci obavljaju redovno svoju delatnost sa redovnim izmirivanjem javnih prihoda. Rok za podnošenje zahteva po javnom pozivu nezaposlenim licima romske nacionalnosti za dodelu subvencije za samozapošljavanje je 18. april 2016. godine. Sljedeći javni poziv je nezaposlenim licima za dodelu subvencije za samozapošljavanje. Subvencija za samozapošljavanje, takođe i ovdje, po ovom javnom pozivu se dodeljuje jednokratnom iznosu od 180.000 dinara, odnosno 200.000 dinara za nezaposlene osobe sa invaliditetom koje reše da pokrenu sobstveni biznis. Takođe i njihova obaveza jeste da redovno izmiraju pripadajuće poreze i doprinose i da redovno obavljaju delatnost minimum 12 meseci. Rok za podnošenje zahteva nezaposlenih lica po ovom javnom pozivu je također 18. april ove godine. Sljedeći javni poziv je poslodavcima za subvenciju dela zarade korisnika novčane socijalne pomoći u 2016. godini. Ovo je nov javni poziv, odnosno izvršena je jedna mala modifikacija u odnosu na javni poziv koji je bio u toku 2015. godine. Mera podrazumeva odobravanje subvencije poslodavcima radi aktivacije nezaposlenih lica korisnika novčane socijalne pomoći u cilju njihove radno-socijalne integracije i smanjenja zavisnosti od davanja iz sistema socijalne zaštite. Subvencija se odobrava pre svega poslodavcima koji pripadaju privatnom sektoru i, znači, poslodavcima koji će zaposliti korisnike novčane socijalne pomoći. Subvencija dela zarade poslodavcu u iznosu od 15.000 dinara po licu na mesečnom nivou se isplaćuje u trajanju od 12 meseci od dana zasnivanja radnog odnosa, a obaveza zadržavanja lica postoji u radnom odnosu i nakon završetka trajanja ove obaveze od 12 meseci u trajanju od 6 meseci. Rok za podnošenje zahteva poslodavaca po ovom javnom pozivu poslodavcima za subvenciju dela zarade korisnika novčane socijalne pomoći je 30. novembar 2016. godine. Sljedeći javni poziv je javni konkurs za organizovanje i sprovođenje javnih radova na kojima se angažuju nezaposlena lica i nezaposlene osobe sa invaliditetom u 2016. godini. Kao što znamo, po programima javnih radova oni su pre svega namenjeni angažovanju prvenstveno teže zapošljivih nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Maksimalna dužina trajanja javnih radova biće do 4 meseca. Što se tiče potencijalnih izvođača javnih radova, rok za podnošenje zahteva, znači po pozivu za organizovanje sprovođenje javnih radova na kojima se angažuju nezaposlene lice i nezaposlene osobe sa invaliditetom, je 18. mart
ove godine. Sljedeći javni konkurs je za subvenciju zarade za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva. Rok za podnošenje zahteva poslodavcima po ovom javnom pozivu je 31.12.2016. godine. Poslodavac koji na neodređeno vreme zaposli osobu sa invaliditetom bez radnog iskustva ima pravo na subvenciju zarade za tu osobu u trajanju od 12 mjeseci od dana zasnivanja radnog odnosa. Subvencija zarade se odobrava na osnovu podnetog zahteva poslodavca ka nacionalnoj službi za zapošljavanje u visini do 75% ukupnih troškova zarade sa pripadajućim doprinosima za obavezno socijalno osiguranje. Rok podnošenja zahteva po ovom javnom konkursu je 31.12.2016. godine. Sljedeći javni konkurs je za refundaciju troškova podrške osoba sa invaliditetom koje se zapošljavaju pod posebnim uslovima. Ovdje imamo dva modela ovog programa. Prvi je refundacija troškova zarade za lica angažovana na pružanju podrške na radno mjesto, odnosno radna asistencija. I drugi model je refundacija primjerenih troškova prilagođavanja radnog mjesta. Po ovom javnom pozivu poslodavci mogu da konkurišu do kraja godine, odnosno do 31.12.2016. godine. Sljedeći javni poziv je javni poziv za realizaciju programa Stručna praksa u cilju sticanja uslova za polaganje stručnog ispita u 2016. godini. Program stručne prakse podrazumijeva stručno osposobljavanje nezaposlenog lica za samostalan rad u struci, sticanje uslova za polaganje stručnog ispita u skladu sa opštim ili posebnim zakonom bez zasnivanja radnog odnosa. Nacionalna služba kroz program stručne prakse finansira najduže do 12 mjeseci nezaposlena lica koja se po prvi put osposobljavaju za zanimanje za koje su stekla određenu vrstu i nivo obrazovanja. Rok za podnošenje zahtjeva od strane poslodavaca po ovom javnom pozivu je 30. novembar 2016. godine. Što se tiče visine naknada koje će biti isplaćivane licima angažovanim po ovom programu za vreme trajanja programa stručna praksa, to je 12.000 dinara za lica sa srednjim stručnom spremom, 14.000 dinara za lica sa višim ili visokim trogodišnjim obrazovanjem i 16.000 dinara za lica sa najmanje četvrogodišnjim visokim obrazovanjem. Kao što sam rekao, ponovit ću, znači, rok za podnošenje zahtjeva po ovom konkursu je 30. novembar 2016. godine. Sljedeći program, odnosno poziv koji ćemo predstaviti, je javni poziv za realizaciju programa stručne prakse u cilju sticanja posebnih praktičnih znanja i vještina. Program podrazumeva sticanje posebnih praktičnih znanja i vještina za rad u struci bez zasnivanja radnog odnosa. Stručna praksa traje 6 mjeseci i namijenjena je nezaposlenima sa srednjim, višim i visokim obrazovanjem koji nisu sticali praktična znanja i vještine u struci ili su iste sticali u kraćem vremenskom periodu od 6 mjeseci. Na nezaposlena lica, odnosno nezaposleni koji su u struci sticali praktična znanja i vještine, kraće od 6 mjeseci u program se uključuju za preostali deo, odnosno do perioda od 6 mjeseci, bez obzira na nivo obrazovanja. Također ovdje su naknade u iznosu od 12, 14 i 16 hiljada dinara i rok za podnošenje zahtjeva po ovom javnom pozivu je također 30. novembar 2016. godine. Sljedeći javni poziv je za realizaciju programa sticanja praktičnih znanja u 2016. godini. Program sticanja praktičnih znanja podrazumeva sticanje znanja i vještina za rad i namijenjen je nezaposlenim licima bez kvalifikacije, odnosno bez završenog srednjeg obrazovanja koji se vode na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Radi obavljanja konkretnih poslova za snimanjem radnog odnosa kod poslodavca koji pripada privatnom sektoru. Program sticanja praktičnih znanja realizuje se kroz dve faze, a to je sticanje znanja i vještina za rad u trajanju od 6 mjeseci i drugi deo je zadržavanje lica u radnom odnosu najmanje 6 mjeseci po isteku ovog prethodnog angažovanja. Javni poziv za realizaciju programa sticanja praktičnih znanja predstavlja osnovu za primjenu, odnosno dodelu de minimis državne pomoći. Rok za konkurisanje od strane poslodavaca po ovom javnom pozivu je 30. novembar 2016. godine. I posljednji javni poziv koji je trenutno obavljen je javni poziv za učešće u finansiranju programa obuke na zahtjev poslodavca u 2016. godini.
Program obuke na zahtev poslodavca podrazumeva učešće u finansiranju obuke ili sticanja znanja i veština potrebnih za obavljanje poslova na konkretnom radnom mestu, ukoliko na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje ne postoje lica sa potrebnim znanjima i veštinama koje bi poslodavac angažovao u svojoj kompaniji. Rok za podnošenje zahtjeva od strane poslodavaca po ovom javnom pozivu je 30. novembar 2016. godine. Za početak samo da kažem ovaj set nekih informacija, svakako pozvao bi nezaposlena lica i poslodavci, odnosno predstavnike poslodavaca, da sve dodatne informacije mogu da dobiju u filijali Nacionalne službe za zapošljavanje, ispostavama u ostalim opštinama Pirotskog okruga. Svakako sajt Nacionalne službe za zapošljavanje je mesto gde mogu da dođu do dodatnih informacija što se tiče svakog od programa pojedinačno.